Bliže se izbori, svoj mandat završava i vlada premijera Radovana Viškovića, koju su obilježili problemi s pandemijom i svjetska ekonomska kriza kao posljedica rusko-ukrajinskog sukoba. Uprkos svim izazovima, ali i kritikama, građani će ovu vladu pamtiti po povećanju plata, penzija, boračkih i socijalnih davanja. O rezultatima, ali i onom što ostavljaju svojim nasljednicima, razgovaramo sa predsjednikom vlade Radovanom Viškovićem. Gospodine Viškoviću, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Prvi put ste u našem jutarnjem programu. Gledate li nas, s obzirom da svakog radnog dana u 6 budimo naše gledalce? Pa nije mi problem što sam u jutarnjem programu. Inače, ja u ovo vrijeme sam već u kabinetu i počinjem da radim, tako da dok se spremam i pratim jutarnji program i u suštini i zbog samog posla treba da ako ništa pogledam najnovije vijesti, da znam šta se to dešavalo, da ne kažem u toku dana, u toku noći, kako bi jednostavno moram da imam sve te informacije i da onda i htio i ne htio u nekom momentu sve to moram da pratim. Skoro 4 godine vodite vladu. Je li bilo teško u ovim izazovnim vremenima i po čemu ćete vi pamtiti? Pa to je li bilo teško ili nije bilo teško, odgovorit ću na jedan način kako naši gledalci najbolje mogu razumjeti, a to je nikad i nikome ne poželio da prođe kroz jedan ovakav period kroz koji sam ja morao proći ove 4 godine. Ali evo, sve je to na neki način iza nas. A pamtiti po tome što smo pokazali i dokazali da u najtežim kriznim situacijama po Republiku Srpsku, po naše građane, po naše zdravlje, po naše živote, uspjeli smo, da li to neko htio, ne htio da prizna, da sačuvamo evo i Republiku Srpsku, da sačuvamo našu stabilnost, da sačuvamo našu likvidnost i da u najvećoj mjeri odgovorimo na sve izazove koji su bili tu ispred nas. Kao što ste sami rekli, bez obzira na krizu, bez obzira na koronu, bez obzira na ovu koja već traje više od 5 mjeseci, ukrajinsku krizu, mi smo bili u situaciji da povećavamo penzije, da povećavamo plate, da povećavamo davanja. I možda smo jedni među rijetkima, evo i u regiji i šire, koji su to radili baš u ovom periodu. Mnogi su da na neki način išli ka nekim restrikcijama, da ne kažem i smanjenjima, otpuštanjima i tako dalje. Mi to nismo radili. Ja mislim da je to najveći uspjeh ove vlade. Zašto ne reći da mi danas, bez obzira na sve ove izazove, imamo najveći broj zaposlenih ljudi od kada se taj podatak mjeri u Republici Srpskoj. I to je odgovor svim tim koji nas kritikuju i koji na neki način žele da predstave javnosti Republice Srpskoj da ovdje ništa nije u redu, da ovdje ništa ne valja, da, eto, Bože, jedino oni to znaju raditi, oni mogu ponuditi neka rješenja. A dovoljno se prisjetiti samo kako je sve to izgledalo dok su oni bili na vlasti. Vratit ćemo se svakako na ovu temu. Međutim, ono što sada građane brine je sve veća inflacija uslijed rusko-ukrajinskog sukoba. Do sada je vlada uspjela da odgovori i ublaži posljedice. Na koji način? Pa za prvih 6 mjeseci 2022. godine inflacija u Republici Srpskoj je 14,3%. I to je zaista velika inflacija i kao što ste sami rekli, to nije proizvod ni Republike Srpske, ni aktuelne vlasti, nismo mi na bilo koji način mogli na to uticati ili tome doprinijeti. To je jednostavno globalni problem koji nas je pogodio i mi smo morali da živimo sa tim i da se ponašamo u skladu sa tim. Međutim, ono što treba reći našim gledaocima i građanima Republike Srpske, da smo mi kroz povećanje plata, kroz povećanje penzija, svi ti davanja na neki način sve to kompenzirali i naša prosječna plata za juni mjesec 2022. je 1157 maraka i ona je negdje za 16,8 veća za
u odnosu na prosječnu platu za isti period prošle godine. Ako to i da kažem, osnovnija statistika ili analitika, onda vidite da smo mi sa tim rastom plata i svi ti davanja koja smo imali u proteklom periodu na neki način nastojali da anuliramo tu inflaciju. I svjedoci ste da smo imali 2 puta u ovoj godini povećanje i plata i penzija. Jedan put smo to radili uslovno rečeno očekujući ovu inflaciju već kod kreiranja budžeta za 2022. godinu na početku, znači od 1. januara 2022. godine, a onda smo isto tako radili korekcije svih davanja, penzije, plate, boračke dodatke, socijalna davanja i sve to radili smo i sa 1. majem ove godine. Tako da, evo, uslovno rečeno, minimalno povećanje svih tih davanja je bilo negdje oko 15%, negdje 4 do 5% na početku godine i 10% u maju mjesecu. I mi pratimo situaciju. Ono što je dobro u ovom momentu za Republiku Srpsku, da po našim pokazateljima i ta inflacija na neki način malo jenjava. Inflacija u odnosu na, recimo, maj mjesec 22. a govorimo o junu 22. je povećana negdje za 1,1. To je bilo znatno više u nekim prethodnim mjesecima i mi na osnovu toga dajemo neke projekcije da ona polako jenjava, da ona polako, da kažem, zaustavlja se na ovom nekom nivou i naša očekivanja da će do kraja godine, da ne kažem, doći do određene stagnacije ili, da kažem, stabilizacije samog ovog procenta. I to je nešto što nas ohrabruje i evo vidite, svjedoci ste da u najmanju ruku ono što je bilo najveći generator poskupljenja u Republici Srpskoj, a to je cijena nafte i naftnih derivata, da je ona u posljednje, evo da ne kažem, mjesec dana u nekom padu koji se može čak reći i značajnom padu. Vi znate da su te maloprodajne cijene u nekom momentu bile i preko 3,5 marke, a sada je već na većini maloprodajnih mjesta u Republici Srpskoj to negdje na nivou oko 3 marke, što znači da je došlo do pada skoro za 50 pfeninga. Ono što nisam zadovoljan je da kod poskupljenja sve je bilo vezano za naftu i naftne derivate. Svi su na prvu imali izgovor, poskupila je cijena goriva, poskupile su i tako dalje, pa onda na neki način lančano dižemo cijene ostalih proizvoda, usluga i svega onoga. Sada kada dolazi do pada, evo, kao što sam rekao, nafte i naftnih derivata i ono što je dobro, na svjetskim berzama skoro iz dana u dan te cijene značajno padaju. Ne vidim toliko da se cijene koriguju unazad ili da se smanjuju, evo, zbog pada sada cijene nafte i naftnih derivata. Zato sam razgovarao i sa resornim ministrima i na vladi sam tražio od resornih ministara i od direktora inspektorata da se, bez obzira koliko to bilo popularno ili ne, ozbiljnije uključimo u kontrolu svih tih cijena i da na neki način sada tražimo od svih onih koji su podizali cijene zbog rasta, evo kao što sam rekao, nafte i naftnih derivata, da sada zbog pada tog istog derivata na neki način koriguju svoje cijene. Dakle, očekuju nas pojačane inspekcijske kontrole. Svakako i nećemo to raditi nešto i to se radi, već protekli par dana se radi, ali ne želimo da to nešto medijski pretjerano sad kao da dižemo na neki nivo, nego to je na kraju krajeva i zakonska obaveza i ono što inspekcije moraju da rade inače i svaki dan, samo što evo sada smo tražili sa najvišeg nivoa da to zaista bude rigorozne kontrole i svi oni koji ne budu se pridržavali naših odluka. Vi znate da mi imamo i naše uredbe o ograničenju cijena marži, tako da ćemo mi gdje god primijetimo da su na bilo koji način kršene odredbe zakona ili uredbe vlade primjenjivati sankcije. I pozivam sve one koji to na neki način nisu radili, bolje da to iskoriguju sami nego da to rade
posle inspekcijskih kontrola i posle nekih kazni koji za to pripadaju i zaslužuju. Od početka ove godine plate su povećavane 3 puta i penzije su povećavane, socijalna davanja. Hoće li biti još pomoći kada je riječ o ublažavanju posljedica inflacije za građane Republike Srpske i šta možemo još očekivati do kraja vašeg mandata? Pa svakako da hoće. Vi znate da smo mi evo u nekom periodu, kao što ste rekli, povećavali sva ta davanja, ali isto tako nešto što u javnosti i nema baš neku pretjeranu pažnju ili tome se ne posvećuje veliki značaj, iako su to velika finansijska sredstva. Mi smo išli u ovom periodu i sa, da kažem, određenim pomoćima, jednokratnim pomoćima prema našim građanima. Pa boračkoj kategoriji isplaćivali smo po 100 maraka, penzionerima isplaćivali po 100 maraka, mladima isplatili po 100 maraka. Vaše pitanje je išlo u pravcu da li će toga biti još. Kao što vam je poznato, za mlade ljude i zbog škola, fakulteta i svi ti obaveza koje očekuju i njih i njihove roditelje, evo da kažem, u narednom mjesecu, mi ćemo početkom septembra za mlade isplatiti ponovo tu istu jednokratnu pomoć od po 100 maraka. Isto tako, želim da posjetim sve nas, jer mi vrlo brzo zaboravimo sve te stvari. Borce koji iz bilo kog razloga su došli u poziciju da kažem, u datom momentu teže žive ili da imaju manja primanja i da imaju određene probleme. Mi smo negdje u oktobru mjesecu prošle godine odlukom vlade uveli i dali im mjesečna boračka primanja za one borce koji su mlađi od 60 godina, a onda smo i negdje za krajem aprila za te mlađe od 60 godina isto im dali po 100 maraka jednokratne pomoći, a onda smo negdje u maju za borce starije od 60 godina, isto tako koji jedino primanje imaju borački dodatak, i njima smo dali po 100 maraka. I ponovo su bili uključeni u ovu raspodjelu koju smo imali u avgustu, što znači oni su u toku ove godine 2 puta dobili po 100 maraka. I sigurno da ćemo u narednom periodu vodimo razgovore sa boračkom organizacijom da pomognemo našim pripadnicima, odnosno boračkim kategorijama i u narednim danima, da ne kažem do kraja ove godine. Samo razgovaramo na koji način, kome, koliko i šta da radi. Kolika su izdvajanja Vlade Republike Srpske za boračke kategorije? Pa evo, ja ću samo reći da budžet Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite je 285 miliona na godišnjem nivou. A 19. godine, kad je ova vlada ušla u mandat, on je bio nešto oko 230 miliona maraka. U prevodu, da ne dužim više, povećanje tog budžeta je za 52 miliona maraka od 19. do današnjeg dana. 52 miliona maraka smo povećali budžet Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite. Ono što je važno napomenuti, često se o tome u javnosti ili ne govori ili na neki način to se podrazumijeva možda da je to nešto što treba da se zna, ali kad u razgovoru sa običnim ljudima, kad im to saopštim, vidim da se ljudi onako polako iznenade. Od 275.000 penzionera koliko imamo u Republici Srpskoj, 117.000 su borci. Borci, penzioneri. Zašto ovo govorim? Ta grupa ljudi, 117.000 ljudi, imala je povećanje boračkog dodatka za 15%, imali su i povećanje penzija za 15%. Znači, imali su povećanje po 2 osnova. I po pitanju
penzija i po pitanju boračkih davanja. Tako da su, evo, za tu grupaciju ljudi koja, morate priznati, nije uopšte mala, 117.000 ljudi, oni su imali povećanje zbirno 30% i po pitanju penzije i po pitanju boračkog dodatka. Najavili ste još jednu jednokratnu pomoć za mlade u septembru od 100 maraka. Jesu li isti uslovi? To su mladi uzrasta od 16 do 30 godina. Ponovo će biti prijava putem aplikacije, putem sajta? Da, i mi već imamo evidenciju te djece. One su se prijavili i mi ćemo, u suštini, oni ne moraju ponovo da na neki način da rade neke bilo kakve procedure. Jednostavno ja pozivam, možda ako neko te djece iz bilo kog razloga u prethodnom periodu nije se prijavio ili nije aplicirao, evo da prati, vrlo brzo ćemo mi izaći da pozovemo da mogu i oni aplicirati. U suštini ne želimo da bilo ko ima na to pravo i ko se prijavi, svako će dobiti tu vrstu pomoći. Da li neko iz nekog razloga nije se prijavio, ne želi ili neće, to je lično pravo. Koliko je bilo prijavljenih mladih u prvom krugu pomoći jednokratne? Pa ja sam više nego zadovoljan. Naše procjene su bile da je to negdje 90 ili 100.000 jer naprosto niste imali ni jednu bazu podataka da neko vam može na jedan klik na računaru da kaže to je toliko. Međutim, kad je završen naš prvi javni poziv, to je negdje bilo blizu 140.000 mladih ljudi u tom uzrastu od 16 do, evo da kažem, 29 godina. Tako da zaista sam prijatno bio iznenađen i nije nam uopšte predstavljao problem što se pojavilo, evo, 40 ili skoro 50.000 više nego što smo mi na neki način mogli da projektujemo. Ja bih volio da se prijavilo i 300.000, ali evo, prijavilo se 140.000 i to je zaista, evo da kažem, jedan podatak koji govori o tome da ipak sve one priče odlazi se, nema, nestajemo i tako dalje i nisu baš toliko utemeljene. Značajna su izdvajanja Vlade Republike Srpske i za privredu i uspjeli ste da sačuvate privredu i u vrijeme pandemije kada su mnogi privrednici bili na korak do toga da stave ključ u bravu. Pa kao što sam rekao, u ovom momentu imamo najveći broj zaposlenih ljudi u Republici Srpskoj. Mi smo 2021. godinu završili sa 321.000 osiguranih lica. U ovom momentu imamo već blizu 323.000. Što znači iz mjeseca u mjesec mi povećavamo broj zaposlenih, a da nismo pravili mjere koje smo pravili skupa sa našim socijalnim partnerima. Ne želim tu nikoga na neki način zaobići, ni sindikate, ni Privrednu komoru, ni Uniju udruženja poslodavaca. Mi smo u svim ovim godinama bili zaista socijalni partneri, zaista smo dosta vremena utrošili na dogovore, razgovore i sve mjere koje smo kreirali na neki način su bile proizvod tih naših dogovora. Ono što treba reći da će u naredni 15 ili 20 dana Unija udruženja poslodavaca imati jednu veliku poslovnu konferenciju o privrednom ambijentu Republike Srpske i svim onim mjerama koje je vlada kreirala u ovom periodu od više od 3,5 godine. Vidjet ćete, ja ne želim u ovom momentu da na neki način preskačem redoslijed davanja ili redoslijed informacija. Oni žele da to saopšte kao privrednici i vidjet ćete da su to iznosi oko koji će svi u Republici Srpskoj, oni dobronamjerni, oni koji znaju šta to znači da ostanu onako zapanjeni, da je vlada, pa evo zašto ne reći, u ove 4 godine oslobodila privredu negdje cirka pa blizu 1 milijardu maraka.
I to se pretočilo na povećanje zaposlenosti, to se pretočilo na povećanje plata i to se pretočilo na neki način u standard naših građana. I to su ti pokazatelji o kojima često u medijima skoro nema prostora. Uvijek je aktuelno da se priča o nekim nametnutim temama, o nekim bombastičnim temama, o nekim izmišljenim temama, a ovo je život, ovo su realni pokazatelji. Sve ovo što govorim može se da provjeri, da mi za 6 mjeseci ove godine imamo rast spoljno-trgovinske razmjene za skoro 30%, 35%, da imamo rast izvoza za 36%, da imamo rast uvoza za 35%. Ovdje je veoma, veoma važno da naši ljudi razumiju da imamo rast izvoza veći nego što je rast uvoza. Šta to znači? Da je naša privreda sve više konkurentnija, sposobnija da kažem, plasira svoje proizvode van granica Bosne i Hercegovine. Imamo pokrivenost uvoza izvozom 80,5%. Kao što sam rekao, imamo prosječnu platu 1157 maraka. Ona je već pa skoro 2 godine veća nego što je u drugom entitetu. Mogu li ja da budem novinar u jednom momentu pa da postavim pitanje svima nama da li se to dešavalo u nekom prethodnom periodu? Ne. Imamo raspodjelu koeficijenta indirektnih poreza ili PDV-a u ovom momentu rekordnu po Republiku Srpsku 34,97 i to je omogućilo da mi imamo u budžetu dovoljno sredstava da dajemo sve ova povećanja, ova jednokratna davanja i sve ovo što smo radili. Vjerujte mi da je u Federaciji, kad je usvojen taj koeficijent, evo da ne kažem neku tešku ili grubu riječ, ali zavladala određena panika u datom momentu, odakle je Republici Srpskoj taj koeficijent. A isto tako da posjetim sve nas, u momentu dolaska mene na čelo vlade, taj koeficijent je bio 32,17. Onda oni ekonomisti ili oni ljudi koji znaju šta to znači, znaće koliki je to rast i koliko je to rast prihoda u korist Republike Srpske. Tako da one priče ovih kritičara koji kritikuju sve i svašta, da je ovo samo inflatorni rast i da ovo što mi imamo višak prihoda, da je to na neki način zbog inflacije, apsolutno nije tačno, gospodo. I ovaj koeficijent raspodjele PDV-a koji je rekordan za ovo naše tromjesečje juli, avgust i septembar 2022. godine pokazuje da je Republika Srpska upravo ovim mjerama o kojima smo govorili, rastom plata, penzija, davanja i tako dalje, podizala javnu potrošnju i time smo i ovaj koeficijent raspodjele PDV-a uslovno rečeno podigli na istorijski maksimum. Realizovan je u proteklom periodu, ali i najavljen veliki broj infrastrukturnih projekata u Republici Srpskoj. Da li je to predizborna priča, kako mnogi vole da kažu u medijima, ili zaista Republika Srpska postaje veliko gradilište? Pa u Republici Srpskoj predizborna priča nikad ne prestaje. Ja ne znam šta je razlika današnjeg dana i u odnosu i prije godinu i prije 2. U suštini ovdje svaki dan je neka predizborna priča. Ja nisam imao vremena da se bavim tim pričama i tom vrstom posla. Ispred mene je bio realan život, realni problemi i to je trebalo rješavati. Ali dovoljno je reći i znamo koliko smo pretrpjeli kritika u datom momentu kad smo rekli da donesemo odluku da ulažemo u Olimpijski centar Jahorina i da onda je salva kritike zašto, zbog čega to i tako dalje i tako dalje. Da ne zamaram naše gledalce, svi se dobro toga sjećaju. Ali zašto ovo govorim? Danas je Jahorina, pa skoro posle Beograda na vodi, najveće gradilište i kvadrat poslovnog ili apartmana ili već tog prostora koji se tamo gradi
je posle Beograda na vodi najveći i u regiji i u okruženju i tamo se danas izvodi radova što kroz investicije koje radi sam Olimpijski centar, što privatni privredni subjekti i preduzetnici preko 2 milijarde maraka. Je li to predizborna priča? Je li na Jahorini se nisu desile te investicije? Jesu. Radimo li na autoputevima? Radimo. Jesmo li rekli da idemo sa izgradnjom autoputa Prijedor-Banja Luka? Idemo. Jesmo li rekli da idemo da gradimo autoput Rača-Bijeljna? Gradimo. Jesmo li rekli da idemo da gradimo Gornju Drinu, Bug Bijelu, Foču i Paunce? Gradimo. Sve nevjerne tome pozivam i medije i bilo koga, odete na radilište i vidite šta je sve urađeno. Dabar je pred samim potpisivanjem radova za izgradnju i tako dalje i tako dalje. U budžetu za 2021. godinu na poziciji javne investicije bilo je negdje cirka oko 50 miliona maraka. U rebalansu je to bilo, u budžetu za 2022. je bilo negdje oko 150 miliona maraka. A u rebalansu je to 250 miliona maraka. Ako se vratite na 21. i poredite 22. evo rebalans 22. koji je rađen u junu mjesecu, imamo povećanje samo sredstava koja izdvaja vlada iz budžeta na poziciji javnih investicija za skoro 200 miliona maraka. Pa izvinite, je li to predizborna priča ili je to život? Zar nije dovoljno vidjeti da širom Republike Srpske, gdje god dođete, evo vidim vašu emisiju Karavan, obilazite Republiku Srpsku i tako dalje, snimate, pokazujete, razgovarate, vidite da u svakoj opštini, u svakoj lokalnoj zajednici, u svakom gradu imate nove sadržaje, imate nova gradilišta, imate nove sadržaje, da li su to obdaništa škola, fakulteti, domovi, sportske dvorane, putevi, rasvjeta, vodovodi i sve ono što se podrazumijeva kao javna investicija. Čak kad razgovaram i sa onim najžešćim kritičarima iza paravana ili medijski upaljenih kamera, onda možete čuti od njih komentar. Ja ih samo pitam jedno pitanje, ajde budite iskreni, je li Republika Srpska danas, kad je pogledate od Trebinja do Novog Grada, bez obzira koja lokalna zajednica, bez obzira u kojoj lokalnoj zajednici bio načelnik, da li iz ove ili one opcije, je li ona vama danas ista? Odgovor je uvijek nije, to mi znamo, ali moraš razumjeti da moramo kritikovati. I ja to razumijem da opozicija treba da kritikuje, ali mi koji, evo, na neki način predstavljamo institucije, mi mora da iznosimo podatke koji govore u pravcu ovih pokazatelja. I na kraju ću vam reći da ovi naši pokazatelji za prvih 6 mjeseci 2022. su bolji nego što su bili u 2019. godini. A 2019. godinu smatramo godinom kad nije bilo ni korona, ni ukrajinskih sukoba ili bilo čega, nego evo na neki način je smatramo kao referentnom godinom. Ne smatramo je samo mi, nego smatra je čitava Evropa ili skoro čitav svijet. Tako da ovo je odgovor na sva vaša pitanja. Šta je obilježilo ovaj period ili jesmo li zadovoljni, nismo zadovoljni. Pokazatelji govore da smo odradili u skoro nemogućim ili najtežim uslovima jedan veliki posao, a to je da smo sačuvali prije svega stabilnost Republike Srpske u svakom pogledu. I ekonomskom, i političkom, i
na bilo koji način. Kada govorimo o izgradnji autoputa Banja Luka-Prijedor i dionice autoputa od Bijeljine do Rače, postoji li rok za završetak, za realizaciju tih projekata, za završetak radova? I kada govorimo o projektima koje Republika Srpska realizuje zajedno sa Srbijom, postoje opstrukcije iz Sarajeva za realizaciju tih projekata. Hoće li ti projekti biti realizovani? Svakako da projekti idu u nekom svojom realizacijom, ali mogli bi ići puno brže. I to je ono, ja to namjerno nisam htio da potenciram takvu vrstu priče, jer onda mnogi kažu, evo, traže se neki izgovor ili neko opravdanje ili tako dalje. Ja samo zbog javnosti i zbog istine radi želim da kažem da, recimo, ja mislim da, ne mislim, nego sam siguran da bi aerodrom u Trebinju bio do današnjeg dana sagrađen, da su sve procedure u rukama Republike Srpske. Nažalost, nisu. I opstruiše se sve što se može opstruisati za neki razvoj Republike Srpske. I u takvim okolnostima napravite ovakve rezultate. To je onda ne još 1+, nego još 5+. Jer svi su i ti, da kažem, koji nas vole i ne vole iz pojedini, da kažem, krugova međunarodne zajednice i da ne kažem neki ljudi iz drugog dijela Bosne i Hercegovine, njihova je želja ili njihova je projekcija bila ekonomski slom Republike Srpske. I oni na tome rade godinama, danima, mjesecima. Evo, na njihovu žalost, našu sreću, nisu uspjeli u tome, ali isto tako opstruišu sve naše projekte koji bi sve ove pokazatelje sigurno još više i poboljšali i povećali. Pa famozno pozivanje na ima li Komisija za koncesije Republike Srpske pravo ili nema da dodijeli koncesiju za izgradnju Gornje Drine i tako dalje, iako je svima jasno da ima, pa se i tu pokušava opstruisati. Jedan od projekata koji nisam pomenuo je gasifikacija Republike Srpske, izgradnja gasovoda. Jasno i glasno kaže, ne možemo da se izborimo u Sarajevu da dobijemo konekciju, odnosno prijelaz preko rijeke Drine na području grada Bijeljine. Tačnije Pavlovića most. I da smo tu konekciju, ponovo kažem, o tome odlučivala Republika Srpska, do sada odgovorno kao čovjek, odgovorno pred i sobom i svojom porodicom i svim građanima Republike Srpske tvrdim da bi do današnjeg dana bio izgrađen gasovod Bijeljina, Banja Luka, Novi Grad. Bio završen. Imali bi sagrađene i gasne elektrane, imali bi urađenu gasifikaciju i tako dalje. Međutim, Republika Srpska neće odustati od projekta gasifikacije. Nikad mi nećemo odustati od toga. Ali vidite šta znači opstrukcija. Vidite šta znači kad vam neko ne dozvoljava da se razvijate, radite, da obezbeđujete nove strane investicije, da obezbeđujete nova radna mesta i da obezbeđujete još bolji ekonomski ambijent u Republici Srpskoj. Ja o tome govorim. A to, da li ćemo mi odustati ili nećemo odustati, nećemo nikad odustati. Mi ćemo se boriti svim mogućim argumentima, svom mogućom snagom, ali znate, nekad imate osjećaj da se borite sa vjetrenjačama. U Bosni i Hercegovini borite se u datom momentu sa nekim imaginarnim silama i nekad postavite pitanje, a šta se ovdje dešava? Ko može imati štetu u Bosni i Hercegovini? Evo, od izgradnje tih hidrocentrala na Drini, ko može imati štetu od izgradnje gasovoda? A Republika Srpska ne spori
da drugi entitet radi svoju gasifikaciju kako su namjerili preko Herceg Bosne i tog dijela, da kažem, da se povežu sa Hrvatskom i tako dalje. Mi to ne sporimo. Ako nama ne smeta da oni rade svoj gasovod, zašto njima smeta da mi radimo svoj? Je li to taj takozvani maligni utjecaj ruske strane? Je li to zato što taj gaz dolazi iz Rusije? Je li to problem? Pa izvinite, sada dok mi razgovaramo, i Federacija i Republika Srpska na današnji dan plaća gas $470 na 1000 kubika. Prije skoro par dana ta cijena u Evropi je prešla $3000. Mi nismo imali povećanje cijena gasa svo ovo vrijeme, a zahvaljujući nama ni Sarajevo, koje puno više koristi tog ruskog gasa nego što ga koristi Republika Srpska. I onda poziva se Bosna i Hercegovina da, ne znam zbog čijeg interesa, a ne sigurno našeg interesa, ne znam, uvodi sankcije Rusiji ili na neki način, čuj, Bosna uvela sankcije Rusiji, hoće se Rusija nakašati zbog sankcija iz Bosne i Hercegovine. Ali to može biti ogroman problem za Bosnu i Hercegovinu. Ja te stvari ne razumijem. Nama je cijena gasa povećana, ali ona je vezana za formulu berzansku cijenu nafte i naftnih derivata. Istog razloga je povećana. Što znači, ako bude i dalje padala berzanska cijena nafte i naftnih derivata, u Bosni i Hercegovini može doći do smanjenja cijene gasa. A Evropa, projekcije su da će već u naredni, da ne kažem mjesec ili mjesec i pol dana, otići čak i na $4000 na 1000 kubika. Bosna i Hercegovina, građani Bosne i Hercegovine, privreda Bosne i Hercegovine ne može platiti ni 3 puta manju cijenu. Može platiti neko, ali mnogi ne mogu to izdržati i moraju se odreći tog energenta. Električna energija u Republici Srpskoj je na nivou socijalnog davanja. Građani i privreda Republike Srpske plaćaju 10 i 20 puta manju cijenu električne energije nego što je berzanska cijena po megavat satu. I mi smo ponosni na to, mi to svjesno radimo, jer električna energija je resurs Republike Srpske i mi sa našim resursom raspolažemo na takav način da ni u jednom momentu ne opteretimo naše građane sa tim skokovima. Danas je berzanska cijena električne energije preko 400 € po megavat satu. Naša domaćinstva plaćaju 22,5 € po megavat satu. A proizvodna cijena u termoelektranama je 45 € po megavat satu. Znači, plaćaju 100% ili duplo jeftinije u odnosu na proizvodnu cijenu. Ali mi to kompenzujemo zato što imamo tržišne viškove kroz izvoz i zato što je velika cijena u izvozu, mi to na neki način peglamo i sve držimo na neki način pod kontrolu. Ali ne znači da ne treba apelovati na naše građane i apelovati na sve nas. Da bi zadržali takve povlastice za naše građane, ne treba nekontrolisano da koristimo i trošimo i tu električnu energiju. Gdje god možemo napraviti uštedu, treba da je napravimo. Zašto? Da imamo više električne energije za izvoz i da ostvarimo što veće benefite za Republiku Srpsku, a time da dođemo u poziciju da, kao što ste postavili pitanje, i u narednom periodu našim građanima pravimo određene olakšice ili ustupke. I pomenut ću još jednu vrlo važnu temu. Republika Srpska je među jedinim u okruženju i regiji koja ima i zakon o podsticajima, koji smo uveli u junu 2019. godine. Do sada preko 23.000
radnika je po tom zakonu ostvarilo povećanje plata negdje za skoro 30%. Povećana je zaposlenost negdje za 15 ili 16% i povećan je obuhvat radnika skoro za 80%. Mi smo do sada, do kraja prošle godine, isplatili 33 miliona na ime podsticaja za privredne subjekte na ime povećanja plata. 33 miliona smo isplatili za povećane plate kroz 23.000 radnika. To su radnici u realnom sektoru. Tu nema javnog sektora, tu nema javnih preduzeća. I imamo u budžetu za 2022. 26 miliona na toj stavci. Imamo sada javni poziv koji radi se 2 puta godišnje, javni poziv, znači od 1. do 6. 22. i on se negdje završava 29.8. ove godine, znači evo u narednih 7 dana će biti završen taj javni poziv i sigurno da će, ja u ovom momentu mogu da kažem da će biti još povećanja i tog broja ljudi i tih davanja po tom osnovu. Tako da sve su to neke mjere koje smo radili, ali ponovo kažem i evo na neki način najavljujem i tu veliku poslovnu konferenciju koju će imati Udruženje poslodavaca i tada ćemo skupa i vlada i udruženje iznijeti sve te podatke i vidjet ćete da ono što je radila Republika Srpska niko nije radio ni u nekom prethodnom periodu ovdje u Republici Srpskoj, a u regiji i da ne pričam. Za kraj razgovora zamolit ću vas samo kratko. Da li ste zadovoljni radom ministara? Ko je podnio najveći teret, a kome biste dali čistu desetku? Ne, ja ne mogu sebi dozvoliti takvu vrstu luksuza i neću pasti na vaše pitanje u tom smislu. Javnost neka cijeni, građani neka cijene, građani sve znaju, građani vide, prema tome ne želim ja nikoga niti favorizovati, niti kritikovati. Evo, prošao je ovaj period i na građanima Republike Srpske je takva vrsta, njima dajem za pravo i jedino poštujem njihovu ocjenu. Moja ocjena bi možda bila subjektivna i ne bi volio na samom kraju mandata da bilo kome na takav način, uslovno rečeno, se ili zamjerim ili ne zamjerim, ali bit će vremena kad ćemo moći govoriti o takvim stvarima, ali vlada još uvijek radi u punom sastavu, prema tome javnost i građane Republike Srpske neka cijene i moj rad i rad ministara i pojedinačno i kolektivno i ja tu ocjenu ću prihvatiti. Hvala vam mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa Televizije Republike Srpske. Hvala vama i pozdrav za vaše gledalce.